Turističke agencije su se počela oporavljati od gubitaka uzrokovanih uvođenje mjera zaštite od koronavirusa početkom 2020. Popuštanje mjera u 2022. ljudi su se opustili, ali uslijedila je nova kriza uslijed sukoba između Rusije i Ukrajine. Sve je manje zainteresovanih za praznična, proljetna i jesenja putovanja. Turističke agencije održavaju jedino još ljetovanja. Ljudi otkazuju putovanja, ljudi ne idu na putovanja, neće da Da ima stres, neće da ima strah sve što ima novca za ta putovanja sad kupuje sebi zalihe hrane čuva za ne daj Bože ako treba otis da ne kažem pobjeć jer nikom nije do rata niko ne želi da ratuje niko neće da ratuje Jel de, svi oni koji huškaju narod, mi narod mi u turizmu jako dobro znamo kako se dobro slažemo Znači na putovanju ili ovde mi jako dobro sarađujemo i sa Srbijom i sa Srbima, Hrvatima, Bošnjacima, Romima, Jevrejima, od tura Izraela, da ne karim, sa, sa, sa cijelom Evropom i sa cijelim svijetom. Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine nije ukinuo akciji za nagorivo. Skuplje će biti i turističke usluge. Danas mi trebamo biti puni ovde na šalteru, jel de? koji je danas je 17. mart, danas trebamo biti puni da ljudi pitaju, rade rezervacije za aprilska putovanja, za 1. maj, mi smo danas prazni. A tek poskupljenje goriva. Znači, A, a, povećava cijenu avioprevoza, bus prevoza, željezni, bilo kojih transporta, bilo kojih prevoza, a cijena goriva neminovno vuče povećanju cijena hotelskog smještaja, usluga, ostali, bilo kojih usluga. Vlasnici turističkih agencija sa svjetom se prisjećaju rekordne 2019. godine. Od tada do danas oblast turizma se urušava u cijelom svijetu. Za prosječnog bosanca i hercegovca putovanja su i ranije predstavljala a sada postaju nedostižna. Ove godine rijetki će priuštiti ljetovanje.